Da Ustavni sud BiH donosi političke odluke, odavno je svima jasno. Da odluke donosi bez imenovanih srpskih sudija također nije ništa novo, kaže predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik. Novo je da je imenovan sudija iz reda hrvatskog naroda, Marin Vukoje. Ipak u Ustavnom sudu i dalje nema srpskih sudija. Sjednice zakazuju na brzinu, a baš tako i danas zasjedaju i pokušavaju da nametnu nova pravila. Sada su izmijenili pravilnik o radu, pa se odluka može donijeti i bez srpskih sudija, ali idu i korak dalje, upozorava Dodik. Žele da se odluke mogu donositi većinom glasova prisutnih sudija. Do sada je bilo od ukupnog broja. Dakle, bilo je 9 sudija, ima 9 sudija, većina je bila 5. Sada kažu od ukupnog broja prisutne, znači teoretski može da i praktično, znači to je 5 sudija, od čega 3 strane sudije su većina i mogu da donese bilo kakvu odluku. Odlučivaće Ustavni sud i po apelaciji Denisa Bećirovića. Ocjenjuju ustavnost zakona o nepokretnoj imovini koja se koristi za funkcionisanje javne vlasti u Republici Srpskoj. Ustavni sud izmislio je sebi ovlaštenja da odlučuje o imovini, upozorava predsjednik Dodik. Ustav Bosne i Hercegovine kaže da sve ono što izričito Ustavom nije dato Bosni i Hercegovini pripada entitetima. Nijednom riječ se ne pominje imovina. Sjećate, prije 2-3 mjeseca glavna priča je bila imovina. Pa čak je htjeli se onoga nelegalnog Šmita da natjeraju da on donese zakon o tom. Mi smo rekli, ok, mi nemamo drugog izlaza nego da se onda odvajamo Bosni. Pa šta bude, nema šta drugo da se radi. Ustavni sud je jedna u nizu zatvorenih i zarobljenih institucija nemoguće države koja se zove Bosna i Hercegovina, kategoričan je gradonačelnik Istočnog Sarajeva Ljubiša Ćosić. U normalnoj državi Ustavni sud bi trebao biti oličenje poštovanja Ustava, zakona i nadležnosti, kaže Ćosić. U slučaju Ustavnog suda Bosne i Hercegovine radi se o sasvim suprotno instituciji sa ovlaštenjima koja treba da daju mogućnost da neko tumači Ustav po vlastitom nahođenju, najčešće po nahođenju predstavnika bošnjačkih političkih partija i što je najgore još po tu državu, po nahođenju i zamislima međunarodnih predstavnika u ovoj zemlji. Pogledate sve te moguće apelacije i zahtjeve koje idu prema toj instituciji, onda je jasno kao dan da je to zatvoreno u jednom okviru koji odgovara bošnjačkom političkom establishmentu. A predugo se čekalo i na izbor bar jednog sudije u Ustavnom sudu, kaže predsjednik HDZ-a BiH Dragan Čović. Godinu i po dana od dogovora sa partnerima u vlasti lomila su se koplja da Marin Vukoje popuni poziciju hrvatskog sudije u Ustavnom sudu. Zanositi se da brojnošću možete ovladati i transformirati ovu zemlju, kršeći Ustav, vrlo jasno to je zabluda. Možda je najbolji primjer upravo ovih godinu i po dana čekanja da imamo jednog od sudaca, znači samo jednog od sudaca Ustavnog suda, dva iz Republike Srpske nemamo, sad će doći do rotacije jednog bošnjačkog člana predsjedništva, možete i to pratiti kako će taj čin se odvijati, kako će se taj čin odvijati zaštićkog dokumenta. U svakom slučaju, odradili smo svoj dio posla, mislim, do kraja profesionalno, korektno. Način odlučivanja u Ustavnom sudu BiH definisan je Ustavom, a zadiranje u to pitanje jeste atak na suštinu Ustava, upozorio je profesor Pravnog fakulteta Radomir Lukić. Jedna od tačaka dnevnog reda je i zahtjev predsjedavajućeg Doma naroda Parlamentarne skupštine BiH Kemala Ademovića za ocjenu ustavnosti zakona o proizvodnji naoružanja i vojne opreme u Republici Srpskoj.